Europska unija je stvorena da bi promicala slobodu, a ne da bi je gušila. I zato smatram da ovaj prijedlog nije u europskom duhu. Ovaj prijedlog rezolucije sustavno osporava slobodu i pravo građana na prigovor savjesti. Pravo građana da kažu ne, ne želim sudjelovati u pobačaju, ne, ne želim sudjelovati u prekidu života jednog nerođenog djeteta. Mi moramo ovdje stati na stranu onih najslabijih. Mi moramo ovdje stati na stranu, na primjer, primalje Jage Stojak iz Kninske bolnice u Hrvatskoj, koja je ljetos odbila sudjelovati u jednom pobačaju i zbog toga dobila otkaz. Jedino zahvaljujući Povelji o temeljnim europskim pravima, zahvaljujući i radu nevladinih udruga, gospođa Stojak je vraćena na posao, ali nakon teških muka. Mi moramo stati na stranu tih žena koje se boje da ako ne sudjeluju u pobačaju će izgubiti posao. I zato moramo reći da slobodi, da pravu na prigovor savjesti i moramo reći ne ovoj rezoluciji. Vielen Dank, Herr Kollege Stier. Es folgt Frau Kollegin Gurmai. Dear President, Commissioner, colleagues, let me start by congratulating the rapporteur, Edith Estrela, for this very comprehensive and balanced approach towards sexual rights and reproductive health. This report is crucial to reaffirm the position of the EU in terms of non